Dijana Drljić idejni je tvorac pokretanja mikrobiznisa Vešera koji će biti otvoren u blizini saobraćajnog fakulteta u Doboju. Pružat će usluge pranja i sušenja veša. U planu je, kaže, da zaposli jednog radnika, a ukoliko bude bilo posla, zaposliće ih još. Ono što je bitno naglasiti je da ćemo se od ostalih vešeraja razlikovati po tome što će nam biti niže cijene i kvalitetnija usluga. Bitno naglasiti isto tako da imamo ideju da jedan dan u sedmici imamo 50% popusta na sve naše usluge. Ranije su ugovori potpisani sa 5 neformalnih grupa za realizaciju projekata koji se u iznosu od po 1.500 maraka finansiraju sredstvima Gradske uprave Doboj i Fundacije Mozaik. Na javni poziv za pokretanje mikrobiznisa prijavilo se 2 aplikanta, a Vešera je taj koji dobio više bodova. Za pokretanje ovog mikrobiznisa dodijeljeno je 2.000 maraka. Od toga je grad Doboj sufinansirao 1.000, a Fundacija Mozaik 1.000. U prethodnih 5 neformalnih grupa, za 5 neformalnih grupa podijeljeno je 7.500, od toga 4.500 grad i 3.000 Mozaik. Ono što meni posebno drago i nama u Gradskoj razvojnoj agenciji Doboj jeste da mladi imaju perspektivu i želju da ostanu u gradu Doboju, da razvijaju sopstvene biznise, da zaposle sebe, ali vremenom mi se iskreno nadamo i još omladine iz grada Doboja. Grad Doboj i Fundacija Mozaik sarađuju već nekoliko godina. Fundacija je u ovoj godini preko 49 omladinskih banaka širom Bosne i Hercegovine podržala 434 projekta i 55 mikrobiznisa. Ukupna vrijednost projekata je 980.000 maraka. Ono što je bitno istaći da osim financijske podrške Fundacija Mozaik i pruža konsultantsku savjetodavnu podršku i sve ono što je potrebno da i taj biznis opstane na tržištu. Tako da je otprilike oko 90% ovih podržanih biznisa koji su i registrovani su i dalje u funkciji. Omladinska banka Doboj već 4 godine realizuje društveno korisne projekte mladih. Projekat Smjera frizer u Dobojskoj ekonomskoj školi Biti lijep, lijepa, biti in jedan je od 5 projekata koji će biti realizovani u ovoj godini. Preostala 4 su Dani Doboja, Postani vojnik na jedan dan, Igraje fudbal, Budi srećan i Škola sporta.